Srpskoj demokratskoj stranci banka je ugasila jedini račun preko kojeg je funkcionisala. Razlog su američke sankcije pod kojima je ova stranka dvije decenije. Zbog sankcija račun je zatvoren i najvećoj firmi za izgradnju puteva u Srpskoj Integral Inženjeringu. U pitanju je sila američke administracije, a ne zakon, upozorava ministarka financija Zora Vidović. Cilj je da se što je moguće više uništi ekonomija i samostalnost Republike Srpske, ali u tome, kako kaže, neće uspjeti. Srpska će opstati, a razloga za zabrinutost nema. Prije dva dana najavljeno, danas učinjeno, po skraćenoj proceduri okončan je jednostrani raskid ugovora o posjedovanju računa sa SDS-om. Banka je ugasila račun, a to za ovu stranku znači otežano finansijsko poslovanje. Bez računa nema ni tranši, ni isplate plate radnicima, pojasnio je lider stranke Milan Miličević. Nešto više od 30 radnika na ovaj način ne mogu da primaju svoje lične dohotke jer se oni mogu primati jedino preko tekućeg računa, ali će Srpska demokratska stranka im isplatiti njihove lične dohotke i neće ostati nezbrinuti sve do onog momenta kad ponovo budemo u prilici da se naš račun aktivira, a sigurno smo da ćemo to uspjeti. Zbog pritisaka američke administracije na banke u Srpskoj trpe svi na OFAK-ovoj listi sankcionisanih, bilo da su im banke ugasile račun svojom ili njihovom voljom. Pravna lica znatno više od fizičkih jer im je onemogućeno funkcionisanje. Isključeni su iz bilo kakvih transakcija. Nama je jako veliki problem sa Integralom. To je naša najbolja i najveća kompanija u Republici Srpskoj koja se bavi izgradnjom puteva i tom niskogradnjom. I oni su također pod sankcijama i oni ljudi imaju velik problem. Oni imaju čak kredite iz međunarodne finansijske institucije, od EBRD-a, Svjetske banke i tako dalje, za neke velike poslove koje rade, ali evo vidite šta se dešava i njima zatvaraju račune. Da je veliki problem pred regionalnom kompanijom koja je poslovanjem izašla izvan granica BiH, upozoravaju iz Privredne komore. Naglašavaju, osim velikog broja radnika, Integral ima veliki broj izvođača, kooperanata koji su u lancu poslovanja. Ukoliko ove sankcije budu na snazi, ja mislim da perspektiva te firme nije svjetla. Znači, ne samo za tu firmu i njene vlasnike, već i za radnike koji su angažovani u toj firmi je jedan ispred njih je jedan veoma težak period ukoliko se ne nađe neko rješenje koje će omogućiti da ta firma nastavi sa radom. Profesor Ekonomskog fakulteta Goran Radivojac odgovore na situaciju koju kaže ne poznaje naša praksa i ne predviđa naše zakonodavstvo, očekuje od Agencije za bankarstvo srpske i pravne struke. Fizička i pravna lica kojima se računi zatvaraju moraju, kaže Radivojac, da uživaju minimum pravne zaštite. Ako ništa drugo, postoji privremena mjera suda u Republici Srpskoj koji može naložiti da se takva radnja obustavi, računajući ne samo da je ugrožen privatni interes tih radnika koji dakle ničim to nisu zaslužili, ničim nisu odgovorni, tako da postoji i javni interes nas kao društva da se tako nešto zaustavi. A cilj ovakvih pritisaka, navodi ministar financija, jeste da se Republika Srpska ekonomski uništi i da ne može opstati. Iako će ostaviti negativne posljedice, svi koji imaju potraživanja iz budžeta bit će isplaćeni. Razloga za zabrinutost nema. Znate kako, čovjek mora to prevazilaziti, posvetiti se poslu, naravno uložiti više truda i rada i naći način kako će opstati, jer da se ne snalazimo, davno bi do sad nestalo Republike Srpske, ali eto, na njihovu žalost ipak će opstati Republika Srpska. Vidovićeva je sigurna da će Republika Srpska sve pritiske kojima je izložena istrpjeti i obezbijediti da bude stabilna i da raspolaže svojom imovinom.